Hajde da bato da gleda svoj svijet. Hajde, gledaj bato, gledaj. Hajde bato, gledaj te lepo. Hajde. Pa bato će gledati svećice svoje. Pa gleda bato svećice. Gleda bato svećice. Hajde, gledaj bato. Pa hoće bato i svećice da gleda. Hajde, gledaj bato. Bato voli svećice. Gleda bato. Ne smeš da gađaš bato. Hajde bato, gledaj ti svećice svoje. Evo bato vidi od ozgo svećice. Ti uzmi kamion. Hajde bato uzmi kamion, ti vrti točkove. Hajde. Hajde. A uzmi kornjaču svoju i loptu. Hajde. Hajde gledaj malo bato svećice. Hajde. Vrti malo točkove. Hajde. A kombajn? Hajde bato, uzmi kombajn svoj. Hajde. Gledaj ti bato malo. Hajde. Dobro.